Učenici drugog razreda mlekarske škole sa obrazovnih profila veterinarski tehničar i prerađivač mlijeka od 5. do 8. juna sa svojim profesorima boravili su u Gabrovu u Bugarskoj u posjeti partnerskoj školi Penčo Simov sa kojom ova škola sarađuje od 2018. Saradnja sa ovom školom je jedan od projekata mlekarske škole koja koristi svaku priliku da se povezuje sa srodnim školama iz regiona kroz različite programe. Imali smo priliku da sa jednom velikom profesionalnom gimnazijom za ugostiteljstvo i turizam Penčo Simov iz mesta Gabrovo ostvarimo, odnosno nastavimo saradnju. Naša saradnja seže još od davne 2018. kada smo prvi put realizovali zajedno sa njime Erasmus Plus program, gde su naši učenici imali dvonedeljnu mobilnost u Gabrovu i zaista je bilo lepo. Nakon toga smo, naravno ne stihijski, ali planski, videli smo da zaista škole imaju dosta toga da ponude jedna drugoj, da nas puno toga povezuje i nastavili smo te neke projekte razmjene učenika. Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obrin Pejić u narednu školsku godinu upisuje đake na 4 obrazovna profila, prerađivač mleka i pekar u trogodišnjem trajanju, veterinarski tehničar i novi četvorogodišnji obrazovni profil prehrambeno-biotehnološki tehničar. Škola je donela odluku o stipendiranju đaka na 2 obrazovna profila naredne školske godine, ističe Đorđević. Ono što je značajno napomenuti je, navodi se o stipendiranju, jednom novčanoj stipendiji, to zaista vrednoj stipendiji, 10 stipendija, 5 za učenike obrazovnog profila prerađivač mleka i 5 za učenike prehrambeno-biotehnološki tehničar. Iznos stipendije na mesečnom nivou je 7.000 dinara, kaže Đorđević, i dodaje da će ovo biti značajna pomoć za buduće učenike mlekarske škole i svojevrstan podstrek.